na današnjem samitu o energetskoj sigurnosti, gde je učestvovao veliki broj zemalja centralne, istočne i jugoistočne Evrope, razmatralo se o načinima kako da se na srednji i dugi rok prevaziđu određene krize koje mogu da se pojave. Uglavnom, ta energetska sigurnost je dovela do toga da su dve teme bile u centru razmatranja. Jedna tema jeste izgradnja odnosno infrastrukture koja bi povezivala više zemalja, odnosno čitave regione. I druga tema je bila diverzifikacija izvora.